U istraživanju sajta Poslovi Infostud, u kojem je učestvovao skoro podjednak broj zaposlenih i nezaposlenih lica, 20% zaposlenih je reklo da je u njihovoj kompaniji za vreme vanrednog stanja usled epidemije COVID-19 dolazilo do otpuštanja, a polovina zaposlenih i dalje bar malo strahuje da ne izgubi posao u narednih 6 meseci. Načelno, svi zaposleni ispitanici ocenjuju reakciju poslodavaca u krizi prosečnom ocenom 3, navodi Infostud u saopštenju o rezultatima ankete. Čak 45% ispitanika je reklo da je imalo mogućnost rada od kuće. 18% je radilo kombinovano, dok je 37% radilo u firmi ili na terenu. Oko 54% anketiranih se izjasnilo da bi i nakon završetka epidemije volelo da radi kombinovano, deo posla od kuće, deo u kancelariji, dok se 30% ipak opredelilo samo za rad u kancelariji. Ispitanici koji su radili od kuće u 43% odgovora su naveli da nisu osetili razliku u svojoj produktivnosti. 25% je reklo da je bilo produktivnije nego u kancelariji, dok je 31% ocenilo da je produktivnost bila manja. Što se tiče nezaposlenih, 63% učesnika ankete je reklo da je tokom vanrednog stanja pokušalo da dođe do posla, ali bezuspešno, jer je i samo tržište rada u Srbiji bilo u zastoju. Za razliku od prethodnog istraživanja, u kojem je strah od zaraze njih samih ili nekog njima bliskog bio dominantan odgovor, anketirani sada kao najveći izazov navode strah od produbljivanja ekonomske krize i borbu za egzistenciju. U privredi je broj kompanija koje osjećaju značajno negativan uticaj smanjen sa 56% prva nedelja aprila na 27% u poslednjem merenju. Sa druge strane, samo 8% kompanija je registrovalo pozitivan uticaj na njihovo poslovanje. Kao najveći izazov sa kojim su se susreli, 40% kompanija ističe otežano planiranje aktivnosti usled dosta nepoznanica, a na drugom mestu sa 28% je finansijska održivost. Polovina kompanija očekuje da finansijski plan za ovu godinu bude ispod planiranog, a svega 5% vidi mogućnost da premaši plan. Rizik od dugoročnog uticaja krize na održivost njihovog biznisa očekuje 20% kompanija. 45% smatra da će održivost biti kratkoročna. Kada je reč o pozitivnim stranama poslovanja po izlasku iz vanrednog stanja, 40% kompanija isteklo je da rad od kuće može biti izvodljiv i koristan za dobar deo preduzeća, a 23% je navelo da je ozbiljnije ušlo u digitalizaciju svojih procesa. Kao najveće negativne posljedice ističu stopiranje planiranih ulaganja, edukacije, novi projekti, razvoj i finansijske posljedice po kompaniju. Više od polovine privrednih subjekata rezalo je troškove, među kojima su prvi stradali oni vezani za marketing. Čak 60% kompanija omogućilo je bar delu zaposlenih da radi od kuće, a isti toliki procenat ne vidi pad u produktivnosti. U kompanijama gdje su se zaposleni vratili na radna mesta, 70% primenjuje vladine propisane mere zaštite od virusa, dok je 15% reklo da nema posebno uređenje. Nešto više od 30% firmi planira da omogući svojim zaposlenima rad od kuće i nakon završetka opasnosti od epidemije, dok skoro 40% ističe da će se vratiti normalnim poslovnim procesima i radu iz kancelarije. Iako je 27% ispitanih privrednih subjekata zapošljavalo i tokom trajanja vanrednog stanja i pandemije, skoro 40% njih je zaustavilo zapošljavanje do daljeg, a 35% će nastaviti sa zapošljavanjem u narednom periodu. Od vladinih mera podrške kao najznačajnije ističu rasterećenje zarada i poresko rasterećenje, dok sveobuhvatne mere prema privredi ocenjuju prosečnom ocenom 3, pokazuju rezultati istraživanja Infostuda.